Sama pomisao na borbu protiv korupcije u ovoj zemlji izaziva, nažalost, smijeh. Vraćamo se u Beninfo. Hvala Mimi. Vraćamo se mi vijestima o Bajramu. Bajramu je se na cijelom Balkanu. U narednom prilogu kratko ćemo i do gradova regije da vidimo kako je tamo dočekan ovaj najveći muslimanski blagdan. Bajram namaz jutros je klanjan u Zagrebu gdje se okupilo blizu 2000 vjernika, a namaz je predvodio i hutbu održao Hafiz Aziz Alili. Presedan u odnosu na dosadašnje Bajram namaze u Zagrebačkoj džamiji jeste i živi prenos koji je organizovan prvi put. Ispred džamije prodavale su se ruže po cijeni od 10 kuna, odnosno 2,5 konvertibilne marke, kako bi se novac donirao za siromašnu djecu i samohrane roditelje. U Beogradu, u Bajrakli džamiji, Bajram namaz je predvodio muftija srbijanski Muhamed Jusuf Spahić, koji je poručio vjernicima da oproste jedni drugima, da je Ramazan poziv da se izađe iz međusobnog raspravljanja te da se uđe u unutrašnje lično ispravljanje pred Bogom. Prosti mi, brate, prosti mi, sestru, praštajmo međusobno. U organizaciji Islamske zajednice Srbije i Mešihata Islamske zajednice Sandžaka, centralna bajramska svečanost održana je u Novom Pazaru u Stambol džamiji. Kadrovi koje vidite dolaze sa Kosova. Centralna manifestacija održana je u Fatih Sultan Mehmet džamiji u Prištini i predvodio ju je Sabri Efendija Bajgora pred oko 700 vjernika. Ja pozivam i ovom prilikom sve imame i cijeli narod da budemo iskreni i da ne stvaramo prostor za djelovanje ekstremnih i radikalnih grupa da djeluju u našoj zemlji. Islamska zajednica će svim svojim snagama boriti se protiv svake vrste ekstremizma. Klanjanje Bajram namaza u Podgorici predvodio je glavni imam Džemo Efendija Ređematović. On je u hudbi poručio vjernicima da se upravo iz završenog Ramazana moraju izvući pouke, a to je da srca vjernika ostanu blizu i da jedinstvo vlada među njima. Tekbiri, salavati i bajramske dove nisu izostali ni u Makedoniji. Poglavar Islamske vjerske zajednice Makedonije Sulejman Ređapu u Mustafa Pašinoj džamiji u Skoplju predvodio je Bajram namaz pred velikim brojem džamatlija. Nekoliko hiljada albanskih muslimana na najvećem trgu u Tirani su klanjali Bajram namaz. Na molitvi su učestvovali poglavari Islamske vjerske zajednice Albanije, veliki broj albanskih zvaničnika i vjernika. Svi predstavnici Islamske zajednice u regionu pozvali su na mir i prekid sukoba u Palestini sa željom da prestanu krvoproliće u pojasu Gaze, a u Albaniji su nakon Bajram namaza održani i mirni protesti podrške Gazi. Palestinci u pojasu Gaze su Ramazanski Bajram počeli klanjanjem Bajram namaza koji je protekao u snažne eksplozije izraelskih granata. Agencije javljaju da je danas poginulo najmanje 10 djece. Naime, dok su muslimanski vjernici klanjali Bajram namaz, izraelska vojska ispalila je 3 granate na isto Gaze. Vjernici koji žive na području Gaze koja graniči sa Izraelom nisu ni klanjali Bajram namaz zbog straha od izraelskih napada. Većina vjernika na Bajram namaz nije dovela djecu, kao što to tradicionalno rade, iz straha da bi izraelska vojska mogla početi sa napadima. Inače, tokom izraelskih napada u pojasu Gaze, veliki broj džamija je oštećen dok su neke u potpunosti srušene. Mi smo pobjegli iz svojih domova i nema Bajrama ovdje. Oni koji su napustili svoje domove ne osjećaju radost Bajrama. Situacija je očajna. Nemam ni feninga da dam Bajramluka mom sinu i mojoj kćerki. Izostao je užitak kupovine nove odjeće za Bajram. Zapravo nemamo ništa. Stigla je i potvrda da je i tokom jučerašnjeg prekida vatre Izrael koristio oružje, prenosi agencija Associated Press. Snimke koje je objavila izraelska vojska pokazuju izraelske vojnike u akciji tokom operacije unutar pojasa Gaze. Oni su pucali iz automatskog oružja i raketnih bacača. Tokom dana u 17 sati agencija Anadolia objavila je vijest da izraelska vojska bombardovala izbjeglički kamp Al-Shati na zapadu Gaze. Tom prilikom je najmanje 10 djece ubijeno. Istovremeno, izraelska vojska je danas bombardovala bolnicu Šifa u Gazi u kojoj se nalazi veliki broj civila među kojima ima žena i djece. Reakcija je stigla i iz Ujedinjenih nacija. Vijeće sigurnosti izražava ozbiljnu zabrinutost u pogledu pogoršanja situacije kao rezultat krize u Gazi i gubitku života civila i žrtava. Vijeće sigurnosti izražava snažnu podršku međunarodnim partnerima i generalnom sekretaru Ujedinjenih nacija za neposredan i bezuslovan humanitarni prekid vatre. Reagovala je organizacija Crvenog krsta. Pitam, gdje je zakon o ratovanju ovdje? Šta je ovo? Ovo je neprihvatljivo. This is unacceptable. Tačan i konačan bilans žrtava od početka napada na Gazu niko sa sigurnošću ne može utvrditi, ali se pretpostavlja da je taj broj daleko iznad brojke od 1100 osoba, dok je broj povrijeđenih prešao brojku od 6000.
Koliko su stvari izmakle kontroli u pojasu Gaze najbolje pokazuje sljedeći snimak. Dakle, ovo je tek rođena palestinska beba koja je ostala siroče. Djevojčica je rođena carskim rezom nakon što je danas u okviru izraelskih napada ubijena njena majka. Imala je svega 24 godine, a pogodio je geler prilikom vazdušnih napada, te se nakon toga na nju obrušio krov kuće. Beba je teška 2,3 kg i trenutno je u stabilnom stanju, prema navodima medicinara. Doktori su rekli da beba pati od nedostatka kisika, te da očekuju da ona ostane u bolnici 5 sedmica. Otac ove bebe, koji navodno radi na radio stanici koja pripada militantnoj grupi Palestinski islamski džihad, također je ranjen sa 7 drugih osoba tokom današnjeg granatiranja. Osim sukoba u pojasu Gaze i u Siriji, traju nemiri i krvoprolića. U trogodišnjem ratu u Siriji živote je dosad izgubilo više od 170.000 osoba, a više od 9 miliona ih je raseljeno. Pogledajmo kako izgleda jedan izbjeglički bajram u jednom kampu u Turskoj, gdje se trenutno nalazi najveći broj izbjeglica iz Sirije. Najib Abdulhamid mještanin je izbjegličkog kampa već 3,5 godine. Kaže da ima fin život ovdje u kampu, ali ipak ističe kako se nada da će se završiti rat u Siriji i da će naredni Bajram dočekati u svom domu sa svojim bližnjima. Njegovu želju dijeli i Nedir Fejdu. Kaže kako je oko 4 godine u izbjegličkom kampu. Nadam se da će se rat završiti što prije. Još jedan Bajram provodimo daleko od kuće. Ovom prilikom želim se zahvaliti turskim vlastima zbog mogućnosti koje su nam pružili ovdje. U izbjegličkom kampu Suleiman Shah u Šanljurfi na jugoistoku Turske, gdje trenutno živi blizu 28.000 izbjeglica, Sirijci su obavili Bajram namaz. Nakon hudbe molili su za svoju zemlju i prestanak napada na Gazu. Na trenutne sukobe u svijetu osvrnuo se i američki predsjednik Barack Obama, koji je također uputio bajramsku čestitku pripadnicima islamske vjeroispovijesti u svijetu. Istakao je da je Ramazanski bajram prilika da ljudi u svijetu pokažu suosjećanje sa ljudima koji su izloženi sukobima i ratovima. Ramazanski bajram u Americi na svaki put podsjeti na muslimane koji su ostvarili velike uspjehe u ovoj zemlji i čijim naporima su Sjedinjene Američke Države ojačale na polju demokratije i izgradnje zemlje blagostanja. Zato će SAD uvijek zagovarati ljudska prava za pripadnike svih vjera u cijelom svijetu, rekao je između ostalog američki predsjednik u bajramskoj čestici. Nekako svakog bajrama postavlja se ono isto pitanje. Jesu li bajrami kao nekada? U narednoj priči poslušajte kako na bajrame nekad i sad gleda 78-godišnja Zdenka Alajbegović. Zdenka je iz miješanog braka. Ona je kršćanka koja je u mladosti išla i na teravije, pripremala i priprema iftare i bajramske sofre. Rođena je u katoličkoj porodici. Njeni roditelji imali su još 2 djece. Zdenkin stari brat oženio je pravoslavku. Mlađa sestra udala se za katolika, ona za muslimana. U jednoj takvoj porodici slave se svi praznici, svaki na svoj način. Zdenkino djetinjstvo i sjećanje potiče još iz perioda nakon Drugog svjetskog rata. U kvartu gdje je živjela, Bistriku, bilo je mješovito stanovništvo. Zajedno su živjeli i muslimani i katolici, kao i pravoslavci. Svi smo živjeli kao jedno. Radovali smo se svakom prazniku, bez obzira koji je dolazio. Tako recimo, dolazi Bajram i kad je posebno ovaj period bilo od proljeća pa ljeta i kasnije, kad smo mi curce haljine ono nosile se, radovali smo se jer je svaka muslimanska djevojčica za Bajram se ponovila, dobila je haljinu. A da se mi, naši roditelji, da se mi ne bi osjećali manje vrijedni ili da ne bi odskakali iz te sredine, onda su majke i nama obavezno šile haljine za Bajram. Kako kaže, ona i njena sestra, kao i druge djevojčice katoličke i pravoslavne vjeroispovijesti, jedva su čekale Bajram jer su znale da će tada dobiti nove haljine. Isto tako su i muslimanske djevojčice radovale se Uskrsu jer su one tada dobijale nove haljine. Prisjeća se da su i njene komšije u muslimanskim kućama šarale jaja za Uskrs. Međutim, danas je sve puno drugačije. Ali putevi su nam sudbine takvi da smo svi otišli na svoje strane. Zdenka kaže da je ranije bilo daleko ljepše. Komšijska blizina, zajedništvo, daju čar svakom blagdanu. Danas Zdenka živi u kući u kojoj je živjela sa rahmetli mužem. Ima unuke koji svako na svoj način poštuje i živi u vjeri.
Došli smo do kraja, na kraju informacija o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U drugoj polovini dana uglavnom sa slabim lokalnim pljuskovima. Jači pljuskovi su mogući poslije podne na istoku i sjeveroistoku Bosne. Vjetar slab do umjerene jačine zapadnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka između 13 i 19, najviša dnevna temperatura između 25 i 31 stepen. Pratili ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Hvala vam za pažnju i doviđenja.